Predsjednik Srbije je posle završetka vojne vežbe Vihor 2024 najavio da će Vojska Srbije u narednom periodu morati da krene u reorganizaciju i da se oslobodi dosadašnje organizacije i brigadne strukture. Prema toj najavi, kičmu sadašnje organizacije Vojske Srbije, koja je rađena po uzoru na britanski model, čine 4 brigade, jedna na severu, druga u centralnoj Srbiji i 2 uz administrativnu liniju sa Kosovom i Metohijom. Čestitam našoj vojsci, svim pripadnicima naše armije na uspešno izvedenoj vežbi. Moramo da se oslobodimo principa 4 brigade i ovo je način kako bi to trebalo da izgleda u budućnosti. Ono što smo danas mogli novo da vidimo, to je mnogo nove tehnike, čak i tenkovi iz rezerve. Tako treba da nam izgledaju tenkovi modernizovani. Videli ste više tipova dronova, od izviđačkih, dronova kamikaza, komaraca i osica. Sada ulazimo u snažniju proizvodnju tog tipa dronova, izjavio je posle vojne vežbe Vihor 2024 predsjednik Srbije. To će značiti da Srbija prelazi na novu strukturu vojske od dosadašnje. Prema rečima predsjednika Republike Srbije, novi oblik formacije u sebi će sadržati nekoliko rodova, gde će biti prisutne vazduhoplovne, motorizovane, oklopno-mehanizovane, artiljerijsko-raketne, jedinice trupne PVO, sastavi opremljeni izviđačkim i udarnim bespilotnim letelicama. Na združenoj taktičkoj vojnoj vežbi Vihor 2024 svoja premijerna dejstva su imali samohodna haubica Nora B-52 nova generacija i višecevni lanser raketa Tamnava. Uspešno je dejstvovala i baterija opremljena hibridnim PVO sistemima PASARS protiv različitih ciljeva u vazdušnom prostoru upotrebom topova, odnosno raketa i sistema za protivelektronsku borbu. U vežbi je angažovan i daljinski pilotirani vazduhoplov CH-95 radi izviđanja borbenog rasporeda neprijatelja i prikupljanja obaveštajnih podataka u zoni operacije. Isto tako su angažovane izviđačke bespilotne letelice Vrabac. Na vežbi su učestvovali i tenkovi koji se nalaze u naoružanju Vojske Srbije i to T-72MS, M84A i M84AS2. Tenkovi su uočeni sa maskirnom mrežom. Ova novina počinje još od maja 2023. godine na prikazu vojne tehnike Grani 2023. Skoro na svakoj izložbi tenkovi su imali na sebi maskirne mreže. U pitanju je kamuflažna mobilna prekrivka koja pruža IC i RF obim zaštite. Radi se o multispektralnoj kamuflažnoj navlaci M21 po uzoru na rusku nakitku za tenkove T-90M i T-80 BVM. Cilj ove navlake je smanjenje radarskog i termalnog odraza tenka, koja za 50% smanjuje refleksiju tenka u radarskom, optičkom i infracrvenom spektru, to jest termovizijske kamere. Ova mreža može da se koristi kako za tenkove, tako i za borbena vozila pešadije BVP M80 i to kako starije generacije, tako i onaj BVP modernizovan u verziji AB2. U vežbi su još učestvovali oklopno-izviđačka vozila BRD M2MS, vozila Hammer, vod PVO sistema Pancir, vod artiljerijsko-raketni PVO sistema Pancir, zatim Komarac, BVP M80 i to vod borbenih vozila pešadije, potom samohodna raketna baterija za protivvazduhoplovna dejstva Kub, samohodni raketni sistem za protivvazduhoplovna dejstva Strela 10,
Na vežbi su po prvi put učestvovali sistemi za detekciju i ometanje bespilotnih vazduhoplova Repelent. Pored toga, u okviru RV-a učestvovali su avioni MiG-29, helikopteri Mi-35M, Mi-17V5, H-145M. Na vežbi je uzeo učešće i raketni PVO sistem FK-3 radi obezbeđenja združene taktičke grupe Vojske Srbije koji je pokrivao VAP Prijepolja, Novog Pazara, Raške, Užica, Podgorice, Peći, Đakovice, Prištine, Podujeva i to je domet vezan za izvoznu verziju ovog sistema.